Jedan od zahteva koji su veterani ratova 90-ih uputili nadležnima jeste i da se omogući stvaranje uslova za dodelu nacionalne penzije za sve ratne vojne invalide i porodice poginulih boraca. Da li je ovaj zahtev realan i da li se može realizovati, bilo je pitanje koje smo postavili ratnom vojnom veteranu Albertu Andijevu. Za ratni vojni invalide ja sam ratni vojni invalid i ali nisam stručan što se tiče toga. Ja bih rekao da su većinom ratni vojni invalide težih kategorija zbrinuti dobro. Nema šta da se kaže u smislu toga. A oni koji su imaju sa manje oštećenja, a neki od njih stvarno zbog takozvanih manjih oštećenja nemaju ništa manje probleme nego imamo mi koji su, kome metak probušio ovu glavu, kome je otkinuo ruku. Prema tome, ja bi delimično podržao ipak taj zahtev. Ne bi da personalne pensije državne daju, na primjer, svakom borcu, jer borci koji nemaju zdravstvenih problema, zašto bi to imali? Oni su ispunjavali svoju i građansku i ustavnu i moralnu dužnost. Ali bi bilo u redu da ti borci imaju prednost pri zapošljavanju, odnosno uz svaki isti uslov sa onim drugim, da mu bude prednost to što se on borio. I onda bismo mi zbrinuli najmanje 50% naših boraca koji su sad stvarno u teškoj što materijalnoj situaciji, što, jer ako vi sebe osjetite napuštenom od države koje se zahvaljujući tebi, odnosno borcima, još uvijek zove Srbijom, onda je to, mislim, vrh svake vrste izdaje. Tokom javne rasprave o nacrtu zakona o pravima boraca, vojnih invalida, civilnih invalida rata i članova njihovih porodica, koja je završena početkom juna, učesnici su predložili i pojedina rješenja u vezi prava na nacionalnu penziju. Ti predlozi se svode na pravo da nacionalnu penziju treba da ostvare pripadnici 53. i 55. graničnog bataljona, potom na ostvarivanje penzije pod povoljnijim uslovima, da borac stiče pravo na penziju čim napuni 40 godina staža bez obzira na godine života, ne pre napunjenih 53 godine života. Također, iznos penzija mora biti prosječna penzija u Srbiji za prethodnu godinu, kao i da se starosna granica za odlazak u penziju snizi za onoliko vremena koliko je borac proveo angažovan u ratu, odnosno oružanoj akciji u miru.